Mnogi iskusni vozači su potvrdili da se naučiš psovati kada naučiš voziti. Nigdje se čovjek ne iznervira kao u saobraćaju. Saobraćajne gužve nisu izuzetak ni u Srebreniku, pogotovo otkako su počeli radovi u tunelu Ormanica. Iako su radovi trebali završiti ranije, čini se da ćemo na to još pričekati. U međuvremenu gradske vlasti grada Srebrenika rade na rješavanju problema gužvi i otežanog saobraćanja. Grad Srebrenik bi tako uskoro mogao postati bogatiji za dva kružna toka i raskrsnicu. Planirani projekti u oblasti infrastrukture su radovi na magistralnoj cesti M18 Tuzla-Orašje. Radi se o rekonstrukciji kolovoznog zastora i izgradnji dva kružna toka kod tržnog centra Binga i u Čehajama, te jedne raskrsnice u Špionici kod Badelke. Planirani projekti koštat će oko 2 miliona konvertibilnih maraka. Više o planiranim projektima saznali smo u razgovoru sa gradonačelnikom Nihadom Omerovićem. Kada je u pitanju putna infrastruktura, u 2019. godini su učinjeni bitni i značajni pomaci, urađen je veliki broj projekata, a također i u 2020. godini imamo velike planove u pogledu realizacije infrastrukturnih projekata iz oblasti putne infrastrukture. Ja ću samo napomenuti da smo u 2019. godini završili dva velika projekta koji su izvođeni u nekoliko faza, i to projekte na rekonstrukciji regionalne ceste R461 Srebrenik-Gračanica preko Sladnje i na regionalnoj cesti R461A također Srebrenik-Gračanica preko Gornje Orahovice. Naime, na prvoj ovoj regionalnoj cesti koju sam pomenuo, u tri faze realiziran je projekat rekonstrukcije, odnosno spajanje dotrajale regionalne ceste, čija je ukupna finansijska vrijednost bila negdje preko 2 miliona konvertibilnih maraka, dok je na regionalnoj cesti R461A, i to u tri faze, izvršena rekonstrukcija ukupne financijske vrijednosti je negdje preko milion konvertibilnih maraka. Tako da se možemo i više nego pohvaliti u 2019. godini angažmanom kantonalne direkcije cesta Tuzlanskog kantona kada su u pitanju regionalne ceste na području grada Srebrenika. Mi također očekujemo, ako ne u istom obimu i istom iznosu i 2020. godini, značajno ulaganje u putnu infrastrukturu, misleći i na ceste lokalnog nivoa koje padaju isključivo nadležnost lokalne zajednice, zatim regionalne ceste i magistralnu cestu M18 koja većim dijelom prolazi kroz čitavu našu gradsku zajednicu. Ja sam malo prije, kada sam govorio o infrastrukturnim projektima iz oblasti putne infrastrukture, nabrojao neke projekte koji su realizirani u 2020. godini u okviru programa infrastrukture, koji nadam da će biti usvojen. Planiran je veliki broj lokalnih putnih pravaca koji će biti predmet rekonstrukcije i asfaltiranja. Okvirna financijska vrijednost za ovu poziciju je negdje oko 2 miliona konvertibilnih maraka. Također, iz programa uređenja gradskog građevinskog zemljišta pozicionirana je oblast uređenja gradskih saobraćajnica, tako da ćemo i iz ove oblasti po ovom programu GGZ imati planirano znatno ulaganje i na gradske saobraćajnice. Okvirna financijska pozicija za ovaj tip infrastrukturnih projekata je negdje oko milion konvertibilnih maraka. Ono što je posebno bitno za građane grada Srebrenika, ne samo građane grada Srebrenika, nego za sve one korisnike saobraćaja koji koriste magistralnu cestu M18, jeste da ćemo u 2020. godini imati jednu bitnu rekonstrukciju magistralne ceste M18 koja se finansira od strane Federalne direkcije cesta. Riječ je o rekonstrukciji kolovoznog zastora, također i rekonstrukciji, odnosno izgradnji dva kružna toka i jedne raskrsnice. Evidentno je, pogotovo kada je
se približavaju ili kada imamo određene praznike na području našeg grada, kada veliki broj naših građana koji se nalaze na privremenom radu, kada se vrate svojim domovima, da imamo velika saobraćajna opterećenja. To je posebno izraženo kod tržnog centra Binga, zatim ovdje kod semafora, dolje u Čehajama i također i u Špionici. Već očekujemo da u nekih narednih 15 dana budu potpisani i ugovori od strane najpovoljnijeg ponuđača za izgradnju kružnog toka kod rasnice za tržni centar Bingo, također kružnog toka ovdje u Čehajama i rasnice u Špionici kod, kako je to popularno kazati, kod Badelke. Tako da evo možemo kazati da sagledavajući saobraćajnu problematiku putne infrastrukture, da ćemo i na lokalnim i na regionalnim i na magistralnoj cesti imati značajne infrastrukturne zahvate u narednoj godini. Primijećeni su bitni značajni pomaci po pitanju infrastrukture na regionalnom i lokalnom nivou na području grada Srebrenika. U dosadašnje realizirane projekte uloženo je oko 1 000 000 konvertibilnih maraka. U posljednjih nekoliko godina znatno je povećana gustoća saobraćaja na našim cestama, što je odraz povećanog broja registrovanih vozila, a što nije adekvatno praćeno izgradnjom cesta i cestovne infrastrukture. Da li će planirani projekti riješiti problem saobraćajnih gužvi, ali i ostale infrastrukturne i druge probleme sa kojima se suočavaju građani grada Srebrenika, ostaje nam da vidimo.